doba kad se tek počeo graditi, da. Da, morala biti građena kao se znači, bitan i on je samo nalazimo se na oko 450 metara jednom od vrhova brda Orlice između naselja Grebaštica i Vrsno na jednom arheološkom lokalitetu koje ove godine su počela prva arheološka istraživanja i evo u skoro 3 tjedna arheoloških istraživanja otkriveni su ostaci srednjovjekovnog bedema, također otkriven je dio arhitekture koja je nastala kasnije koja se veže za taj bedem, te oko 10 grobova koji su bili ukopani na ovoj lokaciji, točnije u trenutku nakon što se ova lokacija prestala koristiti u onu svoju primarnu funkciju, dakle kao nekakav bedem, lokalno stanovništvo se nastavilo pokapati imajući u memoriji priču o crkvici koja se nalazi na ovom. Sami lokalitet nosi ime Sveti Ivan del Tiro, pomalo neobičan toponim za kojega vjerujemo da ga je šibenska obitelj Dragojević koja je imala patronat nad tom crkvicom prenijela negdje sa Svete zemlje, budući da znamo da u Svetoj zemlji ispod Gorja Karmel se nalazio samostan Svetog Ivana del Tira, pa možemo pretpostaviti da je neko od te obitelji kao hodočasnik posjetio tu lokaciju, svidjela mu se, te taj toponim prinio na ovu poziciju gdje se mi sada nalazimo. Crkvica još nije istraživane plane da se istraživa sljedeće godine, ali po površinskim nalazima koje smo pronašli prvenstveno po jednome kapitelu, pretpostavljamo da on pripada kasnatičkom periodu, pa također možemo pretpostaviti da je osim te srednjovjekovne crkvice da se ispod njenih temelja kriju ostaci i starijega sakralnog objekta. Nalazimo se na mjestu gdje su definirane, istražene grobne zapune i nakon što su grobovi dokumentirani, istraženi, a kosti pronađene, deponirane, otkrila se živa stijena, dakle prikrenuli smo s arheološkim istraživanjama na ovoj lokaciji za ovu godinu. Ajde, draže, te.